Osmeh, aplauzi, ovaci i oduševljenja ponovo će se čuti u velikoj sali Narodnog pozorišta Toša Jovanović, jer počinje nova pozorišna sezona. Nakon opravke problematičnog dela zbog kojeg pozorište nije radilo mesecima, jedino pozorište u Srednjem Banatu ponovo je u funkciji. Pozorišna sezona će početi uskoro, praktično 10. je već prva predstava ovog meseca. Znači, sala je spremna, renovirana je, glumci uveliko probaju, vežbaju za nove predstave, kako lutkari, tako i na dramskoj sceni. Tako da evo, sa zadovoljstvom mogu da kažem da ćemo najzad početi uspešno, ja se nadam, ovu novu sezonu. Prvo će biti realisti, sada već 10. a jubilej je ono što nam je jako značajno ove godine, bit će 15. oktobra. To je veliki događaj, 70 godina dramskog, znači profesionalnog bavljanja dramskim pozorištem i 60 godina lutkarske scene. A inače, iz grada je stara 177 godina i to je neki jubilej, a i 400 godina od smrti Viljama Šekspira, pa će tim povodom, znači tom prigodom, će biti izvedena Romeo i Julija Šekspirova. Cene su iste kao prošle godine, 300 dinara redovna cena, za studenta, odnosno đake, imamo popust je 200 dinara, za ove mlađe još nešto niže. Uglavnom, mislim da ćemo zadržati te cene, a možda, ako uslovi dozvole, možda i sniziti. Repertoar Narodnog pozorišta Toša Jovanović pažljivo je isplaniran i izabran. Svako može izabrati predstavu po svom ukusu od najmlađih do najstarijih sugrađana. Cene karata se nisu menjali u odnosu na prošlu godinu, kako bi svako mogao da priušti odlazak u pozorište.